Dnevnik, televizije Banat. Sutra počinje školska 2022-23. godina. Unija sindikata prosvetnih radnika Srbije je za 1. septembar najavila štrajk u zakonskim okvirima sa skraćenim časovima na 30 minuta. Unija traži povećanje plata zaposlenim u obrazovanju za 20%, isplatu za ostalih dugovanja, da u odeljenjima ne bude više od 24 učenika i da se odustane od zakonskog rešenja koje predviđa da se kombinovane odeljenja mogu formirati i od 5. do 8. razreda osnovne škole. Na nedavnom sastanku sa predstavnicima reprezentativnih sindikata u prosveti, ministar prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Branko Ružić najavio je nova sektorska povećanja u januaru i rekao da će ona biti veća nego prošli put, ističući da će najpravičnije i najadekvatnije plate doneti uvođenje sistema platnih razreda. Paralelno se ulazi u 6. fazu zapošljavanja prosvetnih radnika i uskoro će biti objavljen konkurs za još 2553 radna mesta, a u toku je i izrada posebnog kolektivnog ugovora u kojem su definisane određene povlastice, poručio je ministar. I ova školska godina počeće intoniranjem himne Republike Srbije Bože pravde, a prema dopisu koji je Ministarstvo prosvete uputilo svim obrazovno-vaspitnim ustanovama, ta obaveza sada se odnosi i na predškolske ustanove. Poštovanje državnih simbola je izraz poštovanja države u kojoj živite, ali i pripadnosti društvenoj zajednici. Izuzetno je važno da se osjećaj poštovanja prema svim državnim simbolima, zastavi, grbu i himni razvije od predškolskog i školskog uzrasta, kažu u ministarstvu. U 11 osnovnih škola na teritoriji grada Vršca, dve mešovite i 4 srednje, 1. septembra u 8 sati ujutru školsko zvono značiće početak nove školske godine. Ono što je sasvim izvesno je da će nastava se odvijati redovno u svim školama, a za one najmlađe đake prvake grad Vršac i ove godine obezbedio je poklone, izjavio je član gradskog veća za obrazovanje Miroslav Lepir. Nastava će se odvijati neposredno u školi, uobičajeno kao i ranije. Prethodne dve godine su bile neizvesne po pitanju nastave, bilo je kombinovanih načina izvođenja nastave. Sada se vraćamo na uobičajenu neposrednu nastavu u školi, što nas sve raduje. Ono što je svakako najsvečanije i najradosnije, to je prijem đaka prvaka, za koje je grad obezbedio nove rančeve i oni će im biti svečano uručeni na prijemu prvaka. Gradonačelnica će posjetiti jednu od osnovnih škola i svečano im uručiti rančeve. Kako je istaknuto ovom prilikom, broj upisanih učenika kako u osnovnim, tako i srednjim školama približan je prošlogodišnjim. Imamo ukupno 450 đaka prvaka, to je otprilike kao i prethodnih godina. Broj odeljenja je isti, također dobar je bio i upis u srednje škole. U naše srednje škole također su spremne i očekuje se početak nastave. Kada govorimo o upisu, u prvi razred najatraktivniji je, odnosno učenici su bili najzainteresovani za matematički smer u gimnaziji, računarske smerove u školskom centru Nikola Tesla, zatim medicinski i farmaceutski smer u hemijskoj školi, turistički tehničar i kuvar u poljoprivrednom, tako da je svaka od naših srednjih škola imala veliko interesovanje pri upisu i upisano su sva odeljenja, tako da smo zadovoljni kako će to biti i u srednjim školama. Ovom prilikom upućen je apel svim vozačima i učesnicima u saobraćaju da obrate dodatnu pažnju, prilagode brzinu vozila u zonama škola, gde će se narednih dana vršiti pojačana kontrola saobraćajne policije, a sve u cilju što bezbednijeg učešća deca u saobraćaju. U celoj Srbiji su zalihe negativnih krvnih grupa i dalje na minimum, a smanjene su i rezerve A pozitivne i nulto pozitivne krvne grupe. Svakog dana potrebno je 350, a nedeljno od 1500 do 1800 jedinica, kako niko ne bi čekao krv. U organizaciji Pokrajinskog zavoda za transfuziju krvi Crvenog krsta Vršac u prostorijama ove organizacije održana je još jedna uspešna akcija dobrovoljnog davanja krvi koji se odazvao zadovoljavajući broj sugrađana. Kako se tokom letnjih mjeseci beleži manji broj dobrovoljnih davaoca, iz Pokrajinskog zavoda apeluju na građane da se odazivaju što većem broju, jer su deficitarne sve krvne grupe. I dalje traje ta sezona godišnjih odmora, na izmaku je, ali upravo iz tog razloga i zalihe krvi i dalje nisu na zavidnom nivou. Naročito postoji potreba, eto kažem, za nultom krvnom grupom, koja je svakako univerzalni davalac, i A krvnom grupom. Tako da apelovao bih eto i ovom prilikom na vaše gledaoce da ukoliko su baš ovi krvni grupa i ukoliko su dobrog zdravstvenog stanja,
da izdvoje malo vremena, dođu dobrovoljno, daju krv, zaista nekom pomognu i učinu u stvari jedno dobro delo. Nadam se eto da će se i sa okončanjem ove pandemijske situacije stvari vratiti na staro i da će taj odziv dobrovoljnih davalaca krvi nastaviti da raste i svakako bih akcenat stavio i na mlađu populaciju, odnosno mlađe generacije. Mislim da je to dosta značajno i ako ne i krucijalno za održavanje generalno dobrovoljnog davalaštva krvi na nivou čitave Vojvodine, pa tako i ovde u Vršcu. Znači, eto, ovu priliku bih iskoristio da apelujem i na te mlađe populacije, eto, da i njih motivišemo da postanu dobrovoljni davaoci krvi. Dr. Bežanović ističe da krv mogu dati sve punoletne osobe dobrog zdravstvenog stanja, a osim što će tako učiniti humano delo, pa čak i spasiti nečiji život, dobrovoljni davaoci ovim činom mogu poboljšati i svoje zdravstveno stanje. Redovno dobrovoljno davanje krvi ima benefita i po organizam davaoca u smislu obnavljanja krvnih elemenata, takođe, ajde tako da kažem, vežbanja regulatornih mehanizama u smislu regulacije krvnog pritiska. Svakako uvek postoji taj, da kažemo, pozitivan jedan psihološki, mentalni aspekat kada znate da ste nekome zaista pomogli. I eto, to su, da kažemo, sve neki benefiti, neke dobre strane dobrovoljnog davanja krvi. Akciji su prisustvovali predstavnici Crvenog krsta Vojvodine, organizacije čiji je jedan od važnijih zadataka upravo organizovanje ali i motivisanje građana da se akcijama dobrovoljnih davanja krvi odazivaju što većem broju. Došla sam da vidim akciju davanja krvi, kako to izgleda i da pozdravim i sve davaoce koji su ovde i redovno daju krv, učestvuju na akcijama davanja i Vršcani su zaista humani ljudi i odazivaju se u relativno velikom broju, ali eto uvek ostavljamo prostora za dodatnu motivaciju građana i svih onih koji se osjećaju dobro i zdravo da dođu i da se odazovu, zato što su zaista potrebe za krvlju izuzetno visoke i znači nam svaka dobra volja svakog čoveka da dođe da da krv. Građani koji žele da daju krv to mogu učiniti na narednoj akciji koja će biti održana 12. septembra takođe u prostorijama Crvenog krsta Vršac u vremenu od 9 do 12 sati. Opština Plandište je na osnovu odluke o bespovratnom sufinansiranju aktivnosti na investicionom održavanju raspisala javni konkurs za bespovratno sufinansiranje aktivnosti na unapređenju svojstva zgrada. Pravo učešća na konkursu imaju sve stambene zajednice sa teritorije opštine. Budžetom su obezbeđena sredstva u ukupnom iznosu od 1.000.000 dinara, a maksimalni iznos sredstava po jednoj stambenoj zajednici je do 50% predračuna potrebnih financijskih sredstava. Rok za podnošenje prijava je 30. septembar, a kompletan tekst konkursa, uslovi i prijavni obrasci dostupni su na zvaničnom sajtu opštine Plandište. Grad Vršac raspisao je oglas za sprovođenje javnog nadmetanja za dodelu lokacija na javnoj površini u Vršcu za postavljanje privremenih ugostiteljskih objekata u vreme manifestacije Dani berbe grožđa 2022. Prijave se podnose u zatvorenim kovertama, preporučenom pošiljkom putem pošte ili lično na pisarnici Gradske uprave grada Vršca, Komisiji za sprovođenje postupka javnog nadmetanja do 8. septembra, a tekst oglasa, prijava i raspored objekata mogu se preuzeti i na sajtu grada. Svake godine 31. avgusta obeležava se Dan rumunskog jezika. Ovim jezikom govori preko 28 miliona osoba i po broju govornika je peti romanski jezik posle španskog, portugalskog, francuskog i italijanskog. Današnji praznik obeležavaju i Rumuni koji žive u Srbiji, Bugarskoj, Ukrajini i Mađarskoj, a u našoj zemlji centralna manifestacija održava se u Vršcu. Već 8 godina obeležava se Dan rumunskog jezika. Ono što jeste možda interesantno za nas da znamo je da do ovog zakona je stiglo u Rumuniji, znači za Rumune iz dijaspore ili van Rumunije, stiglo je do tog zakona na inicijativi Rumuna iz dijaspore, među kojima i Rumuna iz Srbije. 2011. je bila poslata inicijativa, 2013. je bila prihvaćena i od tada svake godine 31. avgusta Rumuni odavde, pripadnici rumunske nacionalne manjine, pokušavaju na razne načine da obeležavaju dan
rumunskog jezika kao dan očuvanja tradicije, kulture, a naročito očuvanja lepote rumunskog jezika. I samo da spomenem to da se i rumunski jezik u našoj školi neguje i baš, da kažem, u tom smislu i tradicije i kultura, jel tako, i kroz nastavu i obrazovanje u osnovnoj školi Olga Petra Vradišića. Jeste, mi imamo kao pripadnici rumunske nacionalne manjine sva prava što se toga tiče, imamo škole na rumunskom, Olga Petra Vradišić, također imamo školu u Koštilju, imamo isturena odeljenja po selima, a imamo i rumunski sa elementima nacionalne kulture koji takođe deca koje nisu rumunskog porekla, ali koje žele da nauče, mogu prisustvovati tim časovima. U Domu vojske juče je održano žiriranje radova pristiglih na konkurs likovne manifestacije dece i omladine za nagradu Paje Jovanovića 2022. Spisak autora nagrađenih radova može se pogledati na sajtu Kulturnog centra Vršac. U sali Doma kulture Alibunar sinoć je izvedena premijera dečije amaterske predstave Sve je pod kontrolom. Publika je uživala u komediji koju je tokom letnjeg raspusta kroz letnju sekciju glume Centra za kulturu opštine Alibunar režirala studentkinja Učiteljskog fakulteta u Beogradu i članica Udruženja mladih iz Vršca Željana Petrović, dok je scenografiju priredio scenograf Centra za kulturu Radiša Vukailović. Posebno oduševljenje izazvali su mladi glumci i glumice koji su prvi put nastupili na sceni. Ana Trifu, Antonija Cvetanoska, Stefan Sobin, Ksenija Sobin, Novak Blagojević, Željana Đeletović, Sofija i Sandra Spasojević, koji su nakon predstave izveli i konstraktin performance In corpore sano. U sklopu projekta Idejno utemeljenje ekološki svesnog delovanja 2, koji sprovodi ekološko udruženje Avalon, proteklog vikenda u Vršcu je održan sastanak mreže Banatska platforma. Predstavljeni su ciljevi projekta i planirane aktivnosti uz diskusiju o stanju i mogućnostima razvoja scene ekološkog aktivizma. Uz zaključak da je online prisustvo mreže njenih članica i lokalnih ekoloških tema sa prostora Banata neophodno za osnaživanje i podmlađivanje članstva, dogovoren je način korišćenja sajta i vizualnog identiteta koji su izrađeni u sklopu projekta, a korišćenje ovih tehnologija i podizanje ekološke svesti na lokalu, pogotovo među mladima, bit će osnovni pravac delovanja Banatske platforme u narednom periodu. Članovi Kluba za podvodne aktivnosti Bela crkva u organizaciji Saveza organizacija podvodnih aktivnosti Republike Srbije, a u okviru programa Ja volim reku, a ti, sprovešće akciju čišćenja gradskog jezera u Beloj crkvi. Čast nam je da učestvujemo u akciji kao klub i pokažemo sportsku, ličnu i društvenu odgovornost, poručuju iz kluba i pozivaju članove da 3. septembra dođu u klubske prostorije do 9 sati kako bi na vreme zadužili i pripremili opremu za učešće u akciji. Stari avion sa jednim krilom postao je nova podvodna atrakcija Belocrkvanskih jezera. Članovi kluba podvodnih aktivnosti Bela crkva potopili su ga u Vračevgajsko jezero na mestu gde je ovo popularno kupalište najdublje, da bi ljubiteljima dubina omogućili dodatni užitak i privukli nove ronioce iz Srbije i regiona. To je prvi put da je kod nas neka olupina namerno potopljena u vodu u avanturističke svrhe. Potonula je u položaju koji odgovara roniocima i ljubiteljima podvodne fotografije da mogu da joj priđu, slikaju je i snimaju, a oduševljene kolege iz drugih gradova i okolnih zemalja već su je najavile dolazak. Na jugu i jugoistoku Srbije u četvrtak pretežno sunčano, u ostalim krajevima na oblačenje sa kišom, pljuskovima i grmljavinom, koje će se od sredine dana proširiti na celu zemlju. Ponegde se očekuju i jaki pljuskovi sa gradom, vetar slab i umeren, u zoni pljuskova pojačan, severni i severoistočni. Najniža temperatura od 13 do 18, najviša od 24 do 29, u Vršcu do 25 stepeni. Dnevnik Televizije Banat. Televizija Banat, informativni program, realizuje s podršku grada Vršca, opštine Plandište, opštine Bela crkva i opštine Alibunar.